svedočimo dešavanjima naše braće i naših sestara u Palestini, koja 70 i nešto godina se bori za svoju državnost. I mi smo trenutno na klimavim nogama još uvijek naše državnosti. Razgrađuje se prilično. Na jednom skorašnjim obraćanju u velikoj sali općine Zenica prisustvo palestinskog ambasadora izjavio sam da se stavljam kao čovjek i komandant na raspolaganje pripadnicima u odbrani palestinskog naroda. Naravno, mediji su napisali ono pripadnicima Hamasa. Ja sam Allahov vojnik. To je ispravka njihovog navoda. Davno se stavio na raspolaganje. Ja vidim, ja bih molio da u sali, znam da ima ovdje prisutno, još uvijek pripadnika sedmi, neka ustanu koji su spremni ići u Palestinu. Samo zajedno, u postratnom periodu, oteli su državljanstva našoj braći. Popustili smo ih. Oduzeli i protjerali. U postratnom periodu, saborce i borce su dovodili do ivice gladi. U postratnom periodu nama danas nedostaje general Sakin Mahmud. Ko će biti sljedeći i kome se mi više to dodvoravamo? Ne dozvolite prisutni u sali zbog emaneta naših šehida da im izdamo borbu. S druge strane, budimo spremni i naša djeca ponovo da odbranimo Bosnu i Hercegovinu kod zatreba. Nemojte spavati jer ćemo trebati. Hvala lijepo.